U 2020. godini ukupni prihodi su 500 milijuna 811 hiljada dinara, dok su rashodi 579 milijuna 377 hiljada dinara, što znači da gubitak u 2020. godini iznosi 78 milijuna 566 hiljada dinara. U izveštaju o tokovima gotovine preduzeće imalo priliv gotovine iz poslovne aktivnosti u vrednosti od 534 miliona 419 hiljada dinara i odliv gotovine iz poslovne aktivnosti 597 miliona 484 hiljada dinara. Razlika u odlivu pokrivena je korišćenjem sredstava iz ostalih finansijskih sredstava. Na kraju obračunskog perioda na tekućim računima preduzeće raspolaže sa 20 miliona 585 hiljada dinara. Na dan 31.12.2020. godine broj zaposlenih na neodređeno vreme je 234, a na određeno 17. U odnosu na 31.12.2019. smanjen je broj za 12 zaposlenih lica u kategoriji na neodređeno vreme, a na osnovu sporazumnog raskida, penzije, otkaza ugovora o radu i smrti zaposlenih. Broj zaposlenih na određeno vreme povećan je sa 7 na 17 zaposlenih. U 2020. godini nije bilo promene cena u odnosu na 2019. godinu. U datom periodu sredstva za reprezentaciju ostvarene su u iznosu od 436.926 dinara, a humanitarne aktivnosti u iznosu od 45.000 dinara. U 2020. bilo je investicionih ulaganja u nabavku opreme i infrastrukturnog uređenja novog groblja u iznosu od 38 miliona 749.000 dinara. Ugovoren iznos kredita je 45 miliona 679.500 dinara, a stanje kreditne zaduženosti na dan 31.12.2020. iznosi 2 miliona 628.256 dinara. Taj kredit ističe u junu 2021. godine.